Širom Srbije danas je veoma nestabilno vreme, obilni pljuskovi s jakim grmljavinskim olujama udarili su na okolinu Beograda. U naselju Vreoci u opštini Lazarevac već je počelo sve da puca. Srušio se strašan pljusak, a čuju se jake grmljavine, a na nebu sevaju munje. Kako je upozorio meteorolog Telegrafa, moguće je lokalna pojava grada. I dok će južni i zapadni obod Beograda u narednih sat vremena dobiti lokalno i više od 20 litara kiše po kvadratnom metru, ostali delovi grada proći će gotovo bez kapi kiše ili uz vrlo malo padavina, kaže meteorolog Đorđe Đurić.